Sa sezonom godišnjih odmora počela je sezona višečasovnih čekanja na graničnim prelazima prema Hrvatskoj. Zadržavanja preko sat vremena na prelazu Doljani i Gabela Polje, a nešto manje u Brodu i Gradišci. Gužve i na prelazima prema Hrvatskoj i Crnoj Gori kod Trebinja. Šta još usporava prelazak granice proteklih dana, provjerila je Marija Vujović. Uobičajena slika na graničnim prelazima sa Crnom Gorom i Hrvatskom. Kilometarske kolone, vrućina, nervozni putnici koji čekaju satima. Nadam za 3 dana da ćemo stići do Herceg Novog, koji je udaljen nekih 35 km. To je strašno, to je sramota. A prosjek prolaza je 7 minuta po autu, nevjerovatno. Na prelazu Sitnica kod Herceg Novog ove sezone su veće gužve nego ranije. U danima vikenda na prelaze granice čeka se duže od sat vremena, a tokom radne sedmice do 20 minuta. U policiji mole putnike za strpljenje i tvrde da čine sve kako bi se gužve smanjile. Gužva zavisi od dana. Vikendom su najveće gužve, ali trudimo se da se što manje čeka. Osim mnogo strpljenja, punoljetnim BH državljanima za ulazak u Crnu Goru i ove sezone je potrebna samo lična karta. Obavezna je prijava boravišta i uplata takse. U suprotnom, po povratku sa ljetovanja, platit ćete kaznu od 60 evra. Ukoliko borave u individualnom aranžmanu, njihova je obaveza da su u roku od 24 sata prijave. To mogu da učine u turističkim birojima. I na ulazak u Hrvatsku čeka se satima. Na graničnom prijelazu Gornji Brgat kod Dubrovnika nepregledna kolona automobila već sa prvim vrućinama sastavi dva prelaza, pa do mora nije lako ni Trebincima koji se upute na popodnevno kupanje. Čekanje dodatno produžuje detaljna kontrola putnika u više baza podataka koje se primjenjuje i na građane zemalja Evropske unije. BH državljani u Hrvatsku ne mogu unijeti ni minimalne količine mliječnih i mesnih proizvoda. S druge strane, obavezni su ponijeti dovoljno novca, 70 evra po danu, odnosno 30 ukoliko imaju uplaćen turistički aranžman. Značajnije smanjenje gužvi na Gornjem Brgatu nije moguće prvenstveno zbog tehničkih ograničenja prelaza, gdje se nalaze samo po jedna ulazna i izlazna traka za promet putničkih, teretnih vozila i autobusa. Kraj kilometarskim kolonama i višesatnim čekanjima na graničnom prelazu između Bosne i Hercegovine i Hrvatske mogao bi doći naredne turističke sezone. Radovi na modernom novom graničnom prelazu Ivanjica sa bosansko-hercegovačke strane privode se kraju. Biće gotovi ovog ljeta, dok Hrvatska za narednu sezonu najavljuje gradnju novog prelaza Brgat. A do tada, prije kupanja u moru, obavezno je kupanje u znoju.